الله أكبر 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 Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو إلى ovo je put moj. Ja pozivam ka Allahu, imajući jasne dokaze ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Ja ne znam da li su vam organizatori ove medrese predstavili program, predstavili teme koje sam ja njima poslao preko interneta, da ćemo otprilike obraditi na ovim našim predavanjima. Imat ćemo svaki put po dva, svaki moj dolazak imat ćemo po dva predavanja. Prvo predavanje će biti iz fikha, a drugo predavanje će biti mješovico. Nekada iz usulije fikha, nekada iz ovih fikhskih pravila. Nije vam ništa prenešeno. Jer su upravo od mene tražili to iz tog razloga da se vama predstavi šta će se raditi, ali eto nisu radili taj dio posla. Uglavnom, mi ćemo sada u ovom predavanju, pošto danas imamo samo jedno, napraviti jedan uvod kada je u pitanju fik, metodologija, usuli fik i fikska pravila el-kavajdu fikije. Naravno, obradit ćemo ono što je nama praktično najpotrebnije. Iz fikha ćemo uzeti kupoprodaju i njene propise i uvjete kupoprodaje, a iz usuli fikha ćemo odabrati određene oblasti koje su jako bitne u razumijevanju šerijeta, islamskog prava, a iz fikskih pravila ćemo uzeti neka pravila koja su također praktična, koja su potrebna u svakodnevnom životu. Bilo da je to u oblasti ibadeta, obredoslovlja, bilo da je to u oblasti građanskog prava, muamelata, bilo da je to u oblasti porodičnog prava ili bračnog prava, odabrat ćemo određena pravila koja pomažu da se bolje shvati fik. Što se tiče fikha, krenut ćemo, dakle danas ćemo pojasniti svaku od ovih terminologija, šta je to fik, šta je usuli fik, šta su fikska pravila i razlika između njih, i daćemo osvrt na pitanje mezheba i razilaženja među islamskim pravnicima, zbog čega do njih dolazi, šta su ta razilaženja, šta je mezheb i tako dalje, jer to su neki bitni termini koji vi čujete
o kojima slušate, a možda malo manje znate. Fik ili islamsko pravo je nauka koja se bavi praktičnim pitanjima, praktičnim pojedinačnim pitanjima ili propisima za ta praktična pitanja, a te propise uzima i crpi iz detaljnih kuransko-sunnetskih argumenata. To je definicija fikha. Fik je dakle nauka koja se bavi praktičnim pitanjima iz oblasti obredoslovlja, iz oblasti građanskog prava i drugih oblasti kojima se bavi fik, a te i to se bavi sa strane davanja propisa, a te propise uzima iz jasnih ili detaljno obrazloženih kuranskih i sunnetskih argumenata. Bilo da je to kuranski ajet, bilo da je to hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a postoje i drugi argumenti koji se, to su, ovo su primarni argumenti ili primarni dokazi u šerijatu, su Kur'an i sunnet, a postoje i drugi sekundarni o kojima ćemo nešto više govoriti iz usuli fikha i metodologije islamskog prava. To je fik. A fik u osnovi u arapskom jeziku znači razumijevanje. Kaže Allah dželle šanuhu: "Fama liha'ul qaumi lihaulail qaumi la yakaduna yafqahuna haditha." Šta je sa ovim ljudima pa ne mogu da razumiju, ne mogu da razumiju govor. Upotrijebio je glagol la yafqahun, ne razumiju. Znači fik u osnovi znači razumijevanje. U ovom slučaju razumijevanje čega? Razumijevanje šerijetskih argumenata. Onaj ko razumije šerijetske argumente i derivira ispravno, vrši ispravnu derivaciju propisa iz tih argumenata, zove se fekih. Fekih je onaj koji razumije Kur'an i sunnet i ljudima iz Kur'ana i sunneta crpi ili izvodi propise i daje ih na, sprovodi ih na određena konkretna pojedinačna pitanja, praktična, koja se ljudima događaju. To je fik. Usuli fik, s druge strane, je metodologija islamskog prava. Dakle, ona postavlja pravila na koji način se vrši derivacija propisa ili na koji način fakih vrši derivaciju propisa iz Kur'ana i sunneta. Fakih radi, nakon što ima pravila i principe i načela, on uzme ta pravila i na osnovu tih pravila crpi propise ili izvodi propise iz Kur'ana i sunneta. Vidimo razliku odmah između jednog i drugog. Fik se bavi praktičnim propisima koje uzima iz argumenata, a usuli fik se bavi upravo tim argumentima. On nam definiše šta je to argument, šta je to dokaz ili dokazni materijal u Kur'anu, u našoj vjeri, a šta nije. Bavi se načinom uzimanja, načinom derivacije tih propisa, šta su ti argumenti, reda ih po redu, prvo Kur'an, pa sunnet, pa jednoglasno mišljenje, saglasnost među islamskim učenjacima, pa analogija, postupak stanovnika Medine itd. sve ono što se smatra argumentom. A te argumente možemo podijeliti, rekli smo, u dvije vrste, to su primarni argumenti i to su pomoćni, primarni su Kur'an i sunnet i pomoćni su ostali ovi argumenti koje smo spomenuli. Tu je razlika između fikha i usuli fikha, odnosno time se bavi jedna i druga nauka. Fakih uzima pravila koje je postavio metodolog i koristi ih za derivaciju šerijetskih propisa. Praktičan primjer. U usuli fikhu, odnosno u metodologiji islamskog prava, postoji pravilo koje kaže el emru lil vudub. Naredba zahtjeva izvršenje ili traži da se izvrši. Bilo koja naredba u Kur'anu i sunnetu koja dođe ili tekst koji dođe u imperativnoj formi, zahtjeva se, traži se, mora se izvršiti, odnosno u suprotnu mora se ostaviti ako je zabrana. Fekih uzima to pravilo i dolazi ide redom po Kur'anu i sunnetu i traži, znači svaka naredba se mora izvršiti. Ide do riječi Allah dželle šanuhu wa aqimus salat, obavljajte namaz. Ovo je naredba, a u metodologiji se kaže da se naredba mora izvršiti, prema tome šta? Obavljanje namaza je obaveza. Tako isto kod zekata, tako isto kod hađa i ostalih naredbi ili ostalih zabrana.
Ovdje vidimo vezu između fikha i usuli fikha, odnosno između prava i njegove metodologije u islamu. A šta su onda fikska pravila? Fikska pravila su načela ili norme, opće norme, iz kojih možemo direktno uzeti propis za skupinu pojedinačnih pitanja. A ta pravila su uzeta nekada direktno iz kuranskog ili hadijskog teksta. Kao što je pravilo la darara vola dirare, nema štete niti nanošenja štete. To je pravilo koje je uzeto iz hadisa Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ili se razumije iz Kur'ana i sunneta. Kako su učenjaci došli do pravila koje ćemo mi spominjati, dakle to je fiksko pravilo, sumnja ne potiskuje ubjeđenje. Došli su razumijevanjem kuranskih i sunnetskih tekstova, naišli su na hadise koji govore o tome da sumnja ne može potisnuti ubjeđenje, kao što je hadis koji govori o sumnji u broj rekata koji je čovjek klanjao. Jesu li 3 ili 4? Šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Neka odbaci sumnju i neka gradi na ubjeđenju. A to je, neka uzme da su 3 rekata. Dakle, iz ovoga hadisa i drugih sličnih hadisa učenjaci su izveli ovo pravilo. Posmatrali su također druge tekstove u kojima poslanik sallallahu alejhi ve sellem poziva na odbacivanje sumnja korištenje ubjeđenja. Jer si ubjeđen da si klanjao 3, a sumnjaš u 4. Odbacuješ sumnju, gradiš na jakinu. Dakle, taj jakin, odnosno to ubjeđenje od 3 rekata, ne možeš pomjeriti sa sumnjom, jesam li klanjao 4. ili nisam. Jer taj 4. rekat je obavezan kao i ova 3 prethodna. Ono u što smo ubjeđeni jeste da moramo klanjati 4 rekata. A sumnjamo, jesmo li klanjali 4. rekat, prema tome ne možemo taj jakin, to ubjeđenje pomjeriti sa sumnjom. Ostaje da smo klanjali 3 rekata. Tako je isto i kod namaza, tako je. Ali to sad nam je ovdje bitno, odakle smo izveli ovo pravilo. Sumnja ne potiskuje ubjeđenje. Izveli smo ga nekada, rekli smo, direktno iz šerijatskog teksta, a nekada razumijevanjem šerijatskog teksta. Kao što je slučaj sa ovim pravilom. Jedno od pravila također, umuru bi makasidiha, stvari se vrednuju prema namjerama, je uzeto iz hadisa. Innam al-a'malu bin-niyyat, djela se vrednuju pa namjerama i prema namjerama. To je fiksko pravilo. Može nam neko sada, na osnovu ovoga što sam ja kazao, kazati šta je fik, šta je usul i fik, a šta je fiksko pravilo. Ovako kako sam ja to predstavio, normalno svojim jezikom, nije bitno da to ide ovako kako sam ja kazao, kako sam se ja izrazio, možda neko čak zna bolje da se izrazi. Ali bitno je da je shvatio, ima nekoga da je shvatio ove 3 definicije. Šta je fik? Dobro, ti si malo zakasnio. Nisi bio... A šta je usul? Evo, odlično. I fikska pravila? A načelo, jedno načelo. Dakle, pred tobom stoji načelo koje nekada uzije ti direktno iz teksta, a nekada se razumije iz teksta i ti iz tog izvodiš propis. E sad gledajte razliku između fikskog pravila i usulskog pravila. Usulsko pravilo nam postavlja metodu kako mi vršimo derivaciju šerijatskog propisa. A fiksko pravilo nam daje smjernicu kako da odmah izvučemo propis. U fikskom pravilu stoji stvari su prema namjerama. Dođe čovjek, nešto te pita. Pitate recimo, kakav je propis, dugovao sam čovjeku, ali ni on ne znamo jesam li mu vratio. Ja nisam siguran jesam mu vratio dug. Ubjeđenje je ovdje šta? Da dug postoji. A sumnja se pojavila oko toga da li je dug vraćan. Koristimo, šta ću mu kazati sa ti? Postoji šarijatsko pravilo, fiksko pravilo koje kaže sumnja ne potiskuje ubjeđenje. Na osnovu toga ti, ako on tvrdi i ti, znači da niko od vas nije siguran, moraš mu vratiti dug. Direktno će iz ovog pravila izvesti propis. A kako možemo kazati direktno? Kako ćemo iz nekog pravila, zar pravilo može biti argument u šerijetu?
Može, zato što je ovo pravilo izvedeno iz šerijatskog argumenta. Iz nekada iz teksta, a nekada se razumije iz teksta. Dok usulsko pravilo, znači metodološko pravilo, ja ne znam je li vama ovo teško, naporno, neinteresantno, da pređemo, pričat ćemo o nečemu drugom ako je... A usulsko pravilo, ono nam kaže kako da mi izvedemo propis iz Kur'ana i Sunneta. I kaže ti Kur'an je argument, mašala, Sunnet je argument, dobro. Iđma, konsenzus, jednoglasno mišljenje učenjaka je argument. E, to je sve fino, zapamti, fekih i kaže, meni su u metodologiji islamskog prava kazali da je Kur'an argument. Dođe ti neko i kaže, kod nas u običaju je to i to. Ti onda malo pregledaš tamo Kur'an, metodologiju islamskog prava, koja nije sastavljena danas, niti je sastavljena nikakve vehade, niti ovaj, niti onaj. Dakle, metodologija koja je prihvaćena u svim mezhebima, ona je nekada davno sastavljena, napravljena, metodološke knjige su davno napisane. Još od vremena tabiina i tabiina. I tamo, Boga mi, tamo se ne spominje da se Kur'anu i Sunnetu može priječiti sa nekakvim običajem. E šta ti mene u suprotnom vjeri otpada? Sve to fino, običaj se privata, inače u islamu se privata običaj. Ljudi kad običaj dođe u koliziju sa argumentom, ja koliko tamo znam u metodologiji stoji da ne može Kur'anu i Sunnetu ništa priječiti. Dakle, metodologija ti pomaže da upoznaš šta je argumenta šta nije. A onda svaki sve to fino koristi jedno i drugo i ljudima štanta propite. Na osnovu čega? Na osnovu ovih pravila i ovih pravila i on im daje. Mi se pitamo odakle, kako muftija kad iziđe nekad na TV, ne znam ko razumije arapski ili engleski, iziđe i oni ga pitaju je li dozvoljeno, zabranjeno je zato što je, odakle njemu to? Odakle mu da kaže da je zabranjen, odakle mu da kaže da je dozvoljen, odakle mu da kaže da je propisano, nije ovako, onako, da se ima zato sve, da sve to postoji, postoje pravila, postoji metoda, postoje principi, postoje načela i onda čovjek na osnovu toga razumije vjeru, razumije čak i običan čovjek. Dakle, nije to nešto što se ne može razumjeti. To svaku može razumjeti da u ovoj vjeri postoje argumenti, da postoji način njihovog korištenja, da postoje određena pravila kojima se koristi muftija kada je fetva. Pa može se navesti takav primjer, jel? Može se navesti takav odlično. To je što se tiče definicije svake od ovih nauka i razlike između njima. Ali ja bih volio da ne idemo dalje dok ne budem ubijeđen da ste vi ovo shvatili. Jer ako ste ovo shvatili, ono što dolazi i poslije toga ćete razumjeti. A ako niste ovo shvatili, mada mislim da sam govorio jednim jednostavnim jezikom kojeg vi možete, koji je prihvatljiv za vas, ako nije, možemo se mi spustiti, ali ne mislim, ne bi vas podcjenjivo, jer mislim da te stvari razumijete, ne bi se spustio na neki još niži nivo, da nam se ne bi predavanje nekako baš spustilo ispod nivoa. Volio bi, znači, da budem ubijeđen da ste vi razumjeli šta je fik, šta je usuli fik, šta su fikska pravila, kako bi mi mogli u sljedećem predavanju uzeti određene teme iz fika, pa onima govoriti, određene teme iz metodologije islamskog prava, pa onima govoriti, i određene teme iz oblasti fikskih pravila, pa onima govoriti. Ali koje će biti praktičnog karaktera, tako da ćete moći još bolje shvatiti ovo što smo sada kazali teoretski. E, ima sad nekoga da mu nije još uvijek jasno ovo što smo Aha, pa slobodno kažete. Naja. Naja. Ali, ja, mislim, nemojte se stidi, slobodno kažete, mi to znamo, ne znamo, nije nikakav problem da kažete, da date svoj komentar, svoju primjedbu, slobodno, ovdje smo na jednakom nivou, nemojte mene nešto sad smatrati, da mi ne smijete, kao slobodno kažete i ispravite me i dodajte. E sad imamo, znači, naveli smo definiciju svakog od ovih, naveli smo razlike među njima,
ostaje da govorimo nešto više o mezhebima. To je oblast ili to je pitanje kojim se bavi fik. Bavi se njime i usul, metodologija islamskog prava, ali nekako vezan za fik sa strane što se u fiku spominju mezhebi. Mezheb imama Ebu Hanife, mezheb imama Malika, mezheb imama ovoga, onoga, ispomnju se nekakva razilaženja među tim mezhebima. Šta je mezheb? Da li neko mogao od vas slobodno nekim svojim riječima kazati šta on razumije iz pojma mezheb? Nije vjerovanje, ovdje se ne radi o vjerovanju. Znači pravac, inače, mezheb znači riječ pravac, ali pravac čega, pravac u čemu, kad je u fikhu imamo njegovo razumijevanje. Mi sad govorimo o fikskom mezhebu. Ne, šta je sam mezheb? Slijedjenje je nešto drugo, jer možemo govoriti o slijedjenju mezheba. Ali šta je mezheb? Neko je rekao pravna škola. Ali šta pravna škola? Pravna škola? A? Ne, sad ostavi imama Ebu Hanifu, Šafiju, govorimo o samom pojmu mezhebu. Bez imama Ebu Hanife, bez Šafije, da bismo onda došli do toga mezheb imama Ebu Hanife, mezheb imama Šafije. Dakle, mezheb je šta? Pravna škola. Odnosno, škola koja ljude uči ili koja ima svoje tumačenje za razumijevanje Kur'ana i Sunneta. Svaka škola, svaka pravna škola je vid interpretacije kuransko-hadijskih tekstova. To je ukratko rečeno. Ako imamo u određenom pitanju da se razišla dva mezheba, to je zbog njihove interpretacije datog teksta ili poslije ćemo kazati ako Bog da, kad budemo govorili o razlozima zbog čega dolazi do razilaženja među mezhebima. Dakle, mezheb, braćo, nije vjerovanje posebno, niti je to posebna vjera, niti je to nešto sada toliko odvojeno jedno od drugog da bismo mogli razgovarati na tom nivou da se radi o nekakvim krupnim razlikama. To je poimanje, različito poimanje ili pristup Kur'anu i Sunnetu. Ono što je ljudima poznato i o čemu se najviše govori jesu ova četiri poznate pravne škole, hanefijski mezheb, uvijek se ide ovim redoslijedom, hanefijski po starini, po vremenu pojave svakog od njih. Prvi se pojavio hanefijski, pa malikijski, pa šafijski, pa hanbelijski. Svaka od ovih škola, njihovi utemeljitelji su imami po kojima se oni zovu. To je imam Ebu Hanife, Noman, imam Malik ibn Enes, zatim Šafija Muhammed ibn Idris i Ahmed ibn Hanbel. To su pravne škole koje su u većinom zastupljene danas među muslimanima. Ili hajde kažemo kod sunnetske populacije, jer postoje i neki drugi mezhebi koji su izvan okvira ahli sunnata i oni nas ne interesuju. Ove pravne škole, one su najpoznatije, postoje tu i druge pravne škole koje su dobile naziv po drugim imanima ili učenjacima, ali nisu toliko zastupljene. Uglavnom su zastupljene u okviru ovih škola, kao što je Euzaija, kao što je Ebu Teur, kao što je Ibn al-Munzir, kao što je Teuri i drugi učenjaci koji se također spominju, njihova se mišljenja spominju, ali oni nisu toliko poznati i učenjaci se ne pozivaju toliko na njih kao što se pozivaju na ova četiri imama ili nove četiri pravne škole. Svaka od ovih pravnih škola ima svoje temelje na osnovu ili metodologiju na osnovu koje ona vrši derivaciju šerijatskih propisa. Dakle, svaka od pravnih škola ima svoju metodologiju, to je usul i fik, pomoću kojeg oni crpe šerijatske ili deriviraju i vrše derivaciju šerijatskih propisa. I onda se desi razilaženje. Razlog tom razilaženju može biti jedna od sljedećih stvari. Prvo, razlika u ovoj metodologiji. Ako se desi razlika, različit pristup ovoj metodologiji, načinu derivacije šerijatskih propisa, desit će se razilaženje u praktičnom pitanju.
Jer to se oslikava onda na praktičnom pitanju. Desilo se razilaženje, recimo između Ebu Hanife i trojice drugih imama, da li se ponuda iza psa pere 3 puta ili 7 puta. Što se desilo to razilaženje? Zato što kod Ebu Hanife ima jedno određeno pravilo u njegovoj metodologiji, odnosno kod hanefijskih učenjaka, da ono što je sam radio ili prenosilac uradio, daje mu se prednost nad onim što je on prenio od poslanika sa oselem. Dok kod ostale trojice ili u metodologiji druga 3 pravca je da se uvijek daje prednost onome što je poslanik sa oselem kazao, pa makar to bilo u koliziji sa onim što je sam prenosilac prenio ili kazao što on lično smatrao. Jer Ebu Hurajra radijallahu anhu, koji je prenio ovaj hadis od poslanika sa oselem, je smatrao da se 3 puta pere posuda. A on je prenosivac. Prema tome, u ovoj pravnoj školi, u hanefijskoj pravnoj školi, oni su dali prednost mišljenju samog Ebu Hurajre. Rekli su, valjda on najbolje zna što je poslanik sa oselem time podrazumijevao, vjerovatno je mislio na to, dok u drugi su kazali, jeste, on je mogao tako, ali najsigurnije i najbolje je da uzmemo onom što je poslanik sa oselem, ako nam je isti taj prenosivac to prenio. I zato se desilo šta? Desilo razilaženje. Nekada se razilaženje dogodi ne zbog ove metodologije, nego zbog nedostupnosti argumenata. Da do jednog učenjaka dođe argument, do drugog ne dođe. Da čuje za argument, a da drugi učenjak ne čuje. To se događalo i samim ashabima radijallahu anhu. Da nekada nisu znali za određenu stvar koju je poslanik sa selem kazao, izjavio, uradio. Znate spor koji se dogodio između ashaba radijallahu anhu oko ulaska u Šam, kada se tamo pojavila kuga, pa su se razišli šta će i kako će. Jedni su rekli, idemo, oslanjamo se na Allaha dželešanu, Allahov je kadar, ako nam je on odredio. Omer radijallahu anhu je sabrao i muhađire i ensarije i sa njima se savjetovao, i na kraju dolazi Abdurrahman ibn Auf i kaže, čuo sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao, kada čujete za kugu u nekom mjestu, nemojte ići u njega, a kada se kuga, ako se zadesite u određenom mjestu i pojavi se kuga, nemojte bježati od njega. I vidimo da Abdurrahman ibn Auf, jedini od muhađira i ensarija, najboljih ashaba, jedini čuo za taj hadis od Allahovog poslanika. Šta je onda sa učenjacima poslije ashaba? Kad Omer nije znao taj hadis, Ebu Bekr nije znao taj hadis i drugi ashabi nisu znali za taj hadis. A znao ga je Abdurrahman ibn Auf i on im ga je prenio i time je riješeno razilaženje. I drugi slučajevi gdje ashabi radijallahu anhum nisu znali da li je obaveza, kad se razišli, da li je obaveza da se čovjek kupa nakon odnosa sa ženom u kojem nije bilo kolucije. Nakon toga, ejakulacije, nakon toga su zvali Ajšu radijallahu anha i ona kao žena Allahovog poslanika sa oselem im je rekla da je čovjek obavezan da se okupa. I prenijela im je hadis, i da djela se bejne šu'a biha l'arba, tumme džahedaha, pa kad vođe bel guslu, kada sjedne između njena 4 dijela, misli se na ruke i noge, i obradi je, kao što se navodi baš doslovno u hadisu, potrudi se oko žene, kaže poslanik sa selem, obavezno je kupanje, a u jednoj od verzija, pa makar se ne desila ejakulacija, izlazak spermije. Ajša radijallahu anha jedina je zapamtila od poslanika sa selem taj hadis i prenijela. Dakle, nekada nedostupnost argumenta ili nepostojanje argumenta, ali učenjak nije čuo za taj argument i kaže određenu fetvu i ona bude suprotna u sunnetu sa sunnetom Allahu poslanika sa selem. Vidimo da nijedan od učenjaka nije namjerno se suprotstavio, nego je to bio njegov trud, uložio je trud i nije došao do tog argumenta. Pogotovo u njihovo vrijeme, kada su nastajali medhebi, nije bilo lahko doći do argumenta. Nije lahko bilo doći do hadisa, znalo se putovati po mjesec i po 2 mjeseca da se samo čuje i da se provjeri samo jedan hadis. To može da bude razlog razilaženja među medhebima. Dakle, da ne dođe argument do nekog od učenjaka. Zatim razlog može biti i samo shvatanje argumenta. I jedan i drugi alim prihvataju da je to argument i da ga je kazao poslanik sa selem, međutim raziđu se oko njegovog razumijevanja. Šta će nam reći primjer od slučaja koji se dogodio kada je poslanik sa selem poslao ashabe u koje pleme? Benu Kurejzu. Pa im je rekao, nemojte klanjati koji namaz i hindiju dok ne dođete do Benu Kurejze.
Jedni su, nakon pošto je se bližio kraj ikindi namaza, oni nisu stigli do Benu Kurejze, klanjali su na putu. Drugi ne, doslovno su shvatili poslanikove sa osrljene riječi i stigli su tamo u akšam i klanjali su ikindiju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nijedno ni druge nije ukorio. Iako je postupak onih koji su klanjali, čiji je bio ispravniji postupak? Koji su na putu klanjali. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pretpostavio da će oni doći do prije zalaska sunca. A nisu došli. A može se njegov govor dvojako shvatiti, prema tome ostaje osnova. A ta osnova je da se namaz klanja u njegovo vrijeme. I ovi koji su klanjali na putu pozvali se na tu osnovu. I tako su shvatili govor Allahov poslanika. To je, ako stignete gore u vrijeme ikindije, klanjajte. A ako stignete poslije toga ili pretpostavljate da ćete doći u akšamsko vrijeme, klanjajte na putu. I jedni i drugi su čuli govor Allahov poslanika. I jedni i drugi su se pozvali na govor Allahov poslanika, pogledajte da su ga različito shvatili. E sad kad su ga ashabi radijallahu anhum različito shvatili, onda i učenjaci poslije ashaba mogu da različito shvate govor Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jedan od primjera su riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem: El ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salat, faman tarakaha faqad kafar. Ugovor koji je između nas i njih, to jest nas i nevjernika, je namaz. Koga ostavi neka, koga ostavi, učinio je nevjerstvo. Koga ostavi, neki učenjaci su shvatili ko ostavi jedan namaz. A neki učenjaci su shvatili ko ostavi u potpunosti namaz. I na osnovu ovoga hadisa dali su različite fetve i različita mišljenja. Jedni smatraju da onaj ko namjerno jedan namaz ostavi, kod onih učenjaka svakako koji smatraju da ostavlja namaz na mjesto. Jedni kažu da ako ostavi samo jedan namaz svjesno, namjerno, da mu prođe namazko vrijeme, izlazi iz vjere. A drugi dio učenjaka je to shvatio kao potpuno ostavljanje na osnovu drugih hadisa koji govore o šaranju sa namazom. U kojem se kaže da onaj ko ne bude redovan u namazu, da nema kod Allaha ugovor, ako Allah hoće, smilovat će mu se, a ako neće, neće mu se smilovati. Jer smilovat će mu se, to se može kazati samo za koga? Za vjernika. Jer ako čovjek izišao iz vjere, njega ne obuhvata Allahova milost. Prema tome, onaj ko nekada klanja, nekad ne klanja, Allah mu se može smilovati, a ako hoće, neće mu se smilovati. Prema tome, on nije izišao iz islama. Dakle, hadis ovaj, kako su ga oni shvatili, odnosi se samo na onoga koji je u potpunosti. Ali vidimo da je hadis koji je dvosmislen i koji se može na različite načine shvatiti, može da bude uzrok razilaženja među učenjacima. Niko od njih nije negirao hadis, svi su ga prihvatili, smatrili ga vjerodostojnim, ali različito ga shvataju. Također, od povoda razilaženja može da bude i prihvatanje ili neprihvatanje argumenta. Da učenjak smatra hadis slabim, a drugi ga smatra vjerodostojnim. Zbog metode također u prihvatanju ili neprihvatanju hadisa. Jer i u hadijskoj nauci ima metoda kako se hadisi tretiraju, kada se tretiraju ispravnim, kada dobrim, kada slabim. Nekada se u toj metodi mogu razići i onda se na osnovu toga podijeli i u prihvatanju ili odbacivanju tog hadisa. To su neki temeljni razlozi zbog čega dolazi do razilaženja, a neko će nam sada ponoviti bar nekoliko razloga ili jedan od razloga, pa ćemo vidjeti koliko sve ovih razloga razilaženja shvatili bez gledanja u ceste. Hajde. Pranja stečeve. Drugi razlog, možeš ti do njega, da ti nije sa njega prešlo.
što smo još nadali kao razloge razloženi će nas. Što ti je najsvježije? Vidite, braću, ove stvari su praktične. Dakle, one su, ako i vi ne budete razumjeli, ako i mi ovdje ne budemo razumjeli, onda nemojmo se čuditi, ti ni ovo nije upor ovo za vas, nego ovo je jedan postrijek nama. Ako i mi ne budemo razumjeli, onda nemojmo kriviti ljude oko nas što ih ne razumiju. Ljudi pričaju o nekakvim mezhebima, o nekakvom razilaženju, nemaju pojma šta je, ni šta je mezheb, ni šta je razilaženje. Misle da su to različite vjere. Kaže, vehabije i vjernici se sukobili u Sanđaku. Odlično. Dalje? Oj, nisi tek došao. Prihvatanje, argument. Dakle, da učenjak smatra da hadis nije vjerodostojan. Recimo, imate u hadijskoj među muhadisima, imate različite škole kada je u pitanju prihvatanja hadisa. Imaju strogi, imaju umjereni i imaju liberalisti, da ih tako nazovemo. Liberalisti, među liberalista ugraju šejh Albani, rahmetullahi alejhi. Imao je Ibn Hibbana i druge učenjake koji su također Tirmizija ubrajaju među liberaliste. To jest, hadise su lakše prihvatali nego drugi. To ne znači da oni sada su prihvatali nešto što je lažno, Allahov poslanika su sam, ali imali su lakše uvjete za prihvatanje hadisa. Dok imali ste stroge kao što je Ibn Katan, Ibn Medini, Buhari ubrajaju ove umjerene. Imam Buharija je bio umjereni. Kada u pitanju prihvatan, kaže da nikada nije za prenosioca rekao da je lažac. Niti da je, nego je prenosi se za njega da je slagao na poslanika. Kažu za njega, nije nikada on direktno kazao da je, dok imate učenjaka koji jasno kažu lažac. Kada govore u njegovoj biografiji, govore o njemu, imate posebne knjige koje govore o ravijama, o prenosiocima, to vam ukazuje koliko je ova vjera sačuvana, koliko je precizna. Ništa u njoj nije promakjelo, ništa nije slučajno, nijedan hadis nije tako, kako to zna ko je to kazao, kao oni poslaniji kaže. Imaju pravila i principi preko koji je sačuvan sunnet Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada jedan od neprijatelja islama, kada su ga htjeli pogubiti, rekao je prije pogubljenja, izmislio sam 4000 hadisa u kojima ohalalijem ono što je haram i oharamnijem ono što je halal. Pa mu jedan učenjaka koji je prisutuo egzekuciji kazao, sve ćemo mi te hadise jedan po jedan pročistiti, neće nijedan od njih ostati da umet bude poslije toga o tome pogrešno obaviješten. I zato imate knjige posebne koje se zovu El Mauduan, knjige lažnih hadisa od Ibn Džauzija i drugih. Imate knjige dobrih hadisa, imate knjige koje nam prenose slabe hadise ili koje daju ocjenu za hadise kao što je to trudom velikog učenjaka šeha Nasiruddina al-Albanija, ovaj ummet je postao bogatiji za takve zbirke u kojima imamo maltene svaki hadis svrstan, da li je od vjerodostojnih ili je od slabih hadisa, i nemamo se šta plaho razmišljati i dolaziti u nejasnoću. A to je što se tiče rekao si, znači neprihvatanje određenog hadisa ili argumenta. I šta smo još spomenuli? Različito razumijevanje hadisa. Često tome do toga dovodi i sam arapski jezik. Arapski jezik nekad je dvosmislen. Kao što je riječ kura, koja može značiti i tuhr i hajd. Može značiti i čistoću, a i sam hajd. Allah Dželešanu je naredio ženama da pričekaju trudnicama, da pričekaju nakon što ih ljudi razvedu, da pričekaju tri kura. A kur u arapskom jeziku može biti i tri čistoće, a može biti i tri hajza. A razlika između toga dvoga? Po prvom mišljenju, žena je obavezna, nakon što nastupi prva čistoća, da se očisti, pa joj prođe hajz, pa se drugi put očisti, pa joj prođe hajz, pa treći put do hajza, treća ta čistoća do hajza i njen idet prolazi. Po drugom mišljenju, prvo hajz, pa čistoća, pa hajz, pa čistoća, pa hajz i nakon toga se završava njen idet.
sam arapski jezik nekada dovodi do toga da se različito, a onda se učenjaci pribjegavaju pomoćnim dokazima. Gledaju ima li neki pomoćni dokaz što bi išao u prilog jednog ili drugog mišljenja. E to su povodi razilaženja, neki od povoda glavni, dakle razilaženje u metodologiji, zatim nedostupnost argumenta, neprihvatanje argumenta, dvosmislenost samog teksta ili različito razumijevanje tog teksta. To bi za danas, ako Bog da, nadaju se da smo ovo ispravno shvatili. Internet stranica Minber. قل هذه سبيلي ادعو ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu imajući jasnu dokaze ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njega nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar.